Ukoliko se ne uspostavi sistem odgovornog i ekonomski isplativog upravljanja vodnim resursima, Srbija bi u budućnosti mogla da ima problema sa nedostatkom vode. U našoj zemlji gotovo da ne postoji ni jedno postrojenje za preradu otpadnih komunalnih voda, a reke su pune raznog otpada. Tu sliku moramo da promenimo, poručuju nadležni. Urađen je plan za zaštitu voda od zagađenja koji vrlo tačno, jasno i precizno određuje koje su to količine, kojeg su kvaliteta, gde ćemo raditi, kakve vrste uređaja za prečišćavanje, kog kapaciteta, koliko će nas to koštati i kad ćemo to uraditi. I to će biti u zavisnosti od grada, količine vode, prijemnika, tu je mnogo parametara koji odlučuju o tome, ali postojaće u nekih periodu od 3 puta po 7 godina, imat ćemo prioritete koje ćemo raditi, kažem, obezbediti sredstva da to uradimo i kad se na to obavežemo, mi smo dužni da to pratimo i da to i završimo. Osim toga, naša zemlja se suočava i sa posledicama prošlogodišnjih poplava. Šteta je velika, a sredstava za sanaciju nedovoljno. Deo posla realizuje se zahvaljujući evropskim donacijama. To su prvenstveno nasipi koji su u poplavama uništeni, zatim to su regulacije, kanalska mreža, sve ono što inače je jedan zaokruženi sistem za odbranu od poplava. On je pretrpeo ogromne štete, pored ovih materijalnih šteta, kuća, stanovništva i svega ostalog, ali kažem, ovaj segment vodoprivrede koji pokriva te objekte je zaista devastiran poprilično. On je zbog neadekvatnog održavanja usled nedostatka hroničnog novca poprilično zapušten, ali ovim sredstvima, kažem, koje su prikupljena u donatorskoj konferenciji, zajmovima i fondovima iz Evropske unije, krenulo se u intenzivnu sanaciju tih radova i očekujemo da ćemo, kažem, sistem podići do kraja maja na onaj nivo koji je bio do pre poplava. Stručnjaci upozoravaju da 2,5 milijarde ljudi nema elementarne sanitarne uslove, a 1,1 milijarda je bez pristupa pijaćoj vodi. Ako se taj negativan trend nastavi, procene su da će do 2025. godine 2/3 čovečanstva osetiti ozbiljan nedostatak vode.